jeste krovni dokument o razvoju grada u narednih 7 godina. Usvajanjem ovog dokumenta mi stavljamo van snage plan održivog razvoja grada Pirota koji smo u prethodnom periodu i usvojili i pratili realizaciju. I ja koristim priliku da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog plana razvoja grada. Od odluke koje smo doneli nekde u oktobru prošle godine do evo 11. juna ima dosta napornog rada po raznim radnim telama, tematskim grupama, koordinacionom telu. Dakle, jedan dokument koji je izašao iz učešća i konsultacije i javnog i privatnog sektora, i privredne, i nevladine organizacije, i obrazovnih institucija, i građana, kao što vidite, tu su i sasvim obični građani, koji su imali prilike da daju svoje sugestije, da pregledaju dokument. Mi smo svu dokumentaciju stavili na sajt našeg grada, dakle svi mogu da vide sve transparentno. I nadam se da ćemo u narednom periodu uspjeti da realizujemo ono što smo zacrtali. Mi smo zacrtali jednu viziju o razvoju grada, da ću ja pročitati. I ono što je zanimljivo u ovom dokumentu, ne postavlja se samo pitanje šta ćemo raditi, nego i kako ćemo raditi. Dakle, predstavljeni su neki strateški ciljevi i neki razvojni projekti. Naravno da je to sve usaglašeno sa strateškim dokumentima višeg nivoa, na nivou Republike, sa strateškim dokumentima grada Pirota koji su važeći, kao što je strategija razvoja poljoprivrede, strategija razvoja turizma, sa planom kapitalnih investicija i iz ovoga ćemo izvlačiti dakle, konkretne projekte za naredni period koje ćemo implementirati kroz programe ustanova kulture, javnih preduzeća, budžeta grada. A misija grada, koja je, nadam se, da će biti usvojena, je da je Pirot razvijen i konkurentan grad, očuvanog i zaštićenog prirodnog i kulturnog nasleđa, specifične lokalne gastronomije i brendova, kvalitetne životne sredine sa unapređenom infrastrukturom, stabilnom prirodom i povoljnim poslovnim okruženjem grad sporta i bavljenja. Nadam se da je to grad kome ćemo i sada, ali kome ćemo svi želiti da živimo.